Ovo je veliki dan za boračku populaciju iz reda Hrvatskog vijeća odbrane i armije Bosne i Hercegovine, jer se na realizaciju projekta njihovog zbrinjavanja čekalo punih 6 godina, rekao je predsjednik koordinacije boračkih udruženja armije Bosne i Hercegovine, Avdija Banda, obraćajući se danas skupu na maloj svečanosti povodom polaganja kamena temeljca za novu zgradu. Prošli smo kroz razne poteškoće prilikom početka realizacije ovog projekta, ali evo nećemo se vraćati nazad. Sve ćemo snage skupiti i krenuti u konkretniju realizaciju, odnosno u izgradnju ovog projekta. Radi se o projektu znači vrijednom 1.000.000 maraka, po 500.000 maraka je finansirala vlada Federacije Bosne i Hercegovine i vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Kako je rečeno, zgradu sa 25 stanova radit će po najvišim građevinskim standardima renomirana brčanska firma Bijelić Gradnje. U okviru zgrade je predviđen lift, predviđeno je 25 ostava u prizemlju te zgrade, kao i 25 pripadajući parking mjesta za svaki stan. Ocjenjujući veoma važnim ovaj projekat za bivše pripadnike i armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća odbrane, predstavnik koordinacije udruženja HVO-a Ivo Anđelović izrazio je očekivanje da će za godinu dana, kako je obećano, korisnici ovih stanova i useliti u njih. Ja moram istaći da je ovo vlada federacije i vlada Brčkog distrikta izdvojila prije 6 godina po 500.000 maraka i da populacija armije i HVO-a nije ravnopravna kad je u pitanju sredstva iz vlade Brčkog distrikta i nadam se da ova vlast nije prepoznala tu, tražili smo tu da se ispravi još 500.000 maraka najmanje da bi bili ravnopravni. Zamjenik gradonačelnika Brčkog Esed Kadrić priznao je da se vlasti nisu baš najbolje snašle i da je proteklo 6 godina u traganju za načinom kako krenuti u realizaciju ovog projekta. Nakon 6 godina alociranja sredstava, konačno su preko Kancelarije za upravljanje javnom imovinom obezbijedili sve uslove i brzo izlistovali građevinsku dozvolu. Dakle, imat ćemo priliku da obezbijedimo ovim kategorijama vrlo kvalitetnu zgradu koja će na neki način evo oslabiti taj pritisak ovih kategorija prema vladi distrikta, obzirom da uistinu ima mnogo onih koji nemaju svoj krov nad glavom. Gradonačelnik Brčkog Anto Domić izrazio je nadu da će boračka udruženja uskoro izgraditi kriterijume za dodjelu stanova svojim pripadnicima. I da ćemo na takav način utvrditi potrebe za izgradnju stambenih jedinica i nema nikakvog razloga da svake godine ne gradimo po jednu ovakvu stambenu zgradu za sve one koji su u potrebi, a pripadnici su braniteljskih populacija. Ministar za boračka pitanja u vladi Federacije BiH Salko Bukvarević rekao je da je ovo jedan uspješan projekat i lijepa poruka iz Brčkog cijeloj Bosni i Hercegovini. Svaku priliku koristim da uputim javni poziv svim predstavnicima javnih institucija, javnih preduzeća, da nam je i moralna i zakonska obaveza da pomognemo svim članovima, a prije svega porodicama poginulih, porodicama šehida, djeci na prvom mjestu i na prvom mjestu pomoć u zapošljavanju svih boračkih kategorija. Sva potrebna projektna dokumentacija i odobrenja su završeni, tako da radovi na izgradnji prve zgrade mogu da započnu. U koordinaciji se nadaju da će na ovom mjestu, nakon njene izgradnje, uskoro nići još jedna ovakva zgrada.